Pre skoro dva veka u najmanjem naselju Staropazovačke opštine podignuta je Srpska pravoslavna crkva Blagovesti koja predstavlja spomenik kulture od velikog značaja o kojem brine Zavod za zaštitu spomenika kulture. Crkva dugo godina nije imala svog stalnog parohijskog sveštenika, upravo iz razloga zato što je ovo jedno malo selo i ovo jedna mala parohija, ali hvala Bogu i našem vladiki koji je ovdje poslao sveštenika oca Velibora koji je došao 2009. godine u ovaj hram, u ovo naše selo i tada započeo jednu obnovu ove crkve. Potpuno novi izgled dobio je i hram Svetog oca Nikolaja u Vojki koji više od 160 godina krasi centar sela, a u mesnoj zajednici ističu da je posljednjih godina sve više vernika koji posećuju vojačku lepoticu kako je nazivaju meštani. Urađena je spornja, znači fasada, saniran je krov. U samom hramu urađeno je grejanje, što do sada to nije bio slučaj. Pa su vernici, pomalo da kažem, i cvokotali. Sada je, znači, urađeno je grejanje podno, urađene su lepe pločice, zaista ambijent je lep. Lokalna samouprava izdvojila je više od 28 miliona dinara za crkve i verske zajednice u tekućoj godini u okviru prvog javnog konkursa. Taj prvi utisak, uređenje centra, crkve, škole, to je ono što je najvažnije za jedno mesto, da se o njemu donese nekakva ocena. I vodeći se time, naravno, i onim građanima koji su vernici, a i onim kojima je to kulturni spomenik, mislim da sada mogu da budu ponosni koliko smo uložili, koliko smo radili na sanaciji svih, znači na celoj opštini, svih verskih objekata. Na teritoriji Staropazovačke opštine postoji 20 sakralnih objekata, od kojih je najviše u Staroj i Novoj Pazovi.